sposa. Relax. Bočna grudna poza. Relax. Zadnja dupla biceps poza. Relax. Stomak i butine. Molim takmičare da se povuku na drugu liniju. A ispred sudije broj 1. Takmičar sa rednim brojem 65. 70. I 37. Dupla biceps poza. Relax. Bočna grudna poza. Zadnja dupla biceps poza. Relax. Stomak i butine. Relax. Hvala takmičarima. Još ima uporedno poziranja. Molim takmičare da se povuku na drugu liniju. Pehar apsolutnom pobedniku predaće predsjednik Saveza Srbije za bodybuilding Fitness, Body Fitness i Aerobic, gospodin Goran Ivanović. Sudije su bile ovog puta jednoglasne. Apsolutni pobednik prvenstva Srbije za 2011. godinu je takmičar sa rednim brojem 70, Svetozar Milenković.
najuspešniji. Imamo podatke koje je najuspešniji klub. Ja pozivam delegata bodybuilding kluba Olimpija Kragujevac da primi prekrka najuspešniji klub.